Sremska Mitrovica je sedište Sremskog okruga i administrativni, privredni, kulturni i obrazovni centar Srema. U gradu na Savi nalaze se sve najznačajnije institucije, ali ono što u nekada drevnom Sirmijumu čine u posljednje vrijeme je poboljšanje privrednog ambijenta grada. Ja samo mogu da se izvinim svima što smo možda ponekad dosadni u našim željama da što više investitora dovedemo u Sremsku Mitrovicu i što možda ponekad previše insistiramo o tome da se svi ovako okupimo i otvorimo nove fabrike. Znajte da će toga biti u budućnosti i takve stvari nas već čekaju u januaru i februaru mjesecu. Na nekoliko atraktivnih lokacija u posljednje vrijeme izgrađeni su značajni privredni kapaciteti koji su omogućili značajno povećanje broja zaposlenih u najvećem gradu u Sremu.